Dobroveče, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 12. januar 2021. godine. Danas su u Staropazovački dom zdravlja stigle prve doze vakcina protiv COVID-19. Prve vakcine namenjene su štićenicima doma za stara lica u Novim Banovcima, dok će među prvima imunizacijom biti obuhvaćeni i zdravstveni radnici u COVID ambulantama. U pitanju je Pfizer vakcina koja se prima u dve doze, druga 21 dan nakon prve. Epidemiološka situacija sa koronom u našoj sredini se smiruje i kada je u pitanju broj pacijenata koji se svakodnevno javljaju u namenske ambulante u Staroj Pazovi, Surduku i Krnješevcima i kada se govori o broju pozitivnih na virus. Juče je na tri punkta primljeno oko 130 pacijenata, kažu za RTV Stara Pazova, nadležni u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, što je duplo manje nego pre tri nedelje. Epidemijska situacija je konačno stabilizovana i uravnoteženi je broj prijema i otpusta pacijenata u bolnicama, zaključeno je na sastanku ministra zdravlja sa direktorima COVID bolnica. Prema posljednjem preseku, u Srbiji je od posljedica COVID-19 preminulo još 29 obolelih, a zabeležena su 2142 nova slučaja zaraze od 13.323 testirane osobe. Direktor infektivne klinike Goran Stevanović rekao je da se iz COVID sistema u svoju redovnu funkciju vraćaju Institut za reumatologiju kao i Institut za ortopediju Banjica. Epidemiolog Predrag Kon kaže da će u toku ove nedelje biti poznato stvarno stanje i efekti novogodišnjih i božićnih praznika. Navodi da je potrebna detaljna analiza zašto je u posljednjih mjesec dana 70 zdravstvenih radnika preminulo od COVID-19. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas direktora stalnog sekretarijata transportne zajednice Mateja Zakonjšeka, sa kojim je razgovarao o razvoju regionalne transportne mreže i saobraćajnom povezivanju Zapadnog Balkana sa Evropskom unijom, koje bi donelo brojne prednosti za građane i kompanije. Zakonjšek je predstavio prioritete rada transportne zajednice, čiji stalni sekretarijat ima sedište u Beogradu, a koji se odnose na povezivanje saobraćajne infrastrukture u transevropsku mrežu, bezbednost saobraćaja, primjenu evropskog zakonodavstva i standarda u oblasti saobraćaja, koja podrazumeva i digitalizaciju i ekološko unapređenje, brži protok robe na granicama, uspostavljanjem zajedničke kontrole, kao i oživljavanje železničkog i plovnog transporta. Vučić je izdvojio projekte koji bi bili prioritetni i zamolio za ubrzanje procedura za realizaciju autoputa Niš-Priština. Javne finansije Srbije su stabilne i ima dovoljno prostora da se obezbede sredstva za novi paket pomoći privredi i građanima koji je najavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Izjavio je za Tanjug ministar finansija Siniša Mali. Mali je istakao da će do Sretenja 15. februara biti definisan dodatni paket pomoći privredi, a da se trenutno rade posljednje analize kako bi novac bio usmeren na pravi način, odnosno kako bi se pomoglo svima kojima je potrebno. Javno komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova obaveštava sve korisnike da će u narednom periodu, kada se predviđaju niske temperature, grejati stanove svih 24 časa dnevno. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, za vikend i početkom sljedeće nedelje slede takozvani ledeni dani, odnosno veoma hladno vreme sa umerenim i jakim jutarnjim mrazevima i dnevnom temperaturom ispod nule. Crveni krst je u saradnji sa Bankom hrane iznenadio korisnike narodne kuhinje u Staropazovačkoj opštini i podelio tonu japanske jabuke. U svim osnovnim organizacijama Crvenog krsta na teritoriji Staropazovačke opštine danas je
podeljeno ovo lekovito voće. Iz Crvenog krsta su rekli da je ovo voće pogodno za jačanje imuniteta, pogotovo u jeku pandemije, i da se više od 2000 godina ovaj plod nalazi na jelovniku u Aziji i koristi se u lekovite svrhe. Sadrži velike količine vitamina C i A, kao i mnoge minerale. U cilju pomoći rešavanja problema siromaštva i gladi, Banka hrane zajedno sa 70 humanitarnih organizacija realizuje projekat Da imaju i oni koji nemaju, zahvaljujući kome socijalno ugroženi građani svakodnevno dobijaju sveže namirnice. Anja Vujnović iz Vojke trebalo je da ode na lečenje u Solun 18. januara ove godine, ali je zbog situacije sa koronom koja je zadesila njenu porodicu taj odlazak pomeren za kraj januara. Kako je Anja izjavila za radio televiziju Stara Pazova, osjeća se dobro i nije inficirana COVID-om, dok su svi članovi njene porodice pozitivni. Pošto joj je majka zaražena, a ona je ujedno i njen pratilac na lečenju, lekari iz bolnice u Solunu izašli su im u susret i terapiju dendritičkim ćelijama pomerili dok joj članovi porodice ne ozdrave. Anja će lečenje u Grčkoj nastaviti zahvaljujući prikupljenim sredstvima od strane sugrađana i prema njenim rečima potrebna terapija biće obavljena u tri ciklusa u trajanju od po 3 nedelje. Sutra pretežno oblačno, uz provejavanje slabog snega, vetar slab i umeren, jugozapadni, uveče i noću severozapadni. Najniža temperatura od minus 3 do 0, a dnevna od 0 do 5 stepeni. Na kraju vesti i upozorenje, potencijalno je moguća opasna pojava poledice ili zaleđivanje mokrih površina. Toliko za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji.